U Novom Pazaru je danas organizovan 11. sajam preduzetništva na kojem je predstavljeno preko 200 preduzetničkih inicijativa. Organizatori su Srpska asocijacija menadžera, agencija DNA Communication i USAID u Srbiji. Sajam je bio izvanredno posećen, organizatori zadovoljni, a ponuđene preduzetničke inicijative su uglavnom iz oblasti trgovine, proizvodnje, poljoprivrede i usluga. U godini preduzetništva Novi Pazar je pokazao da je veoma zainteresovan za ovaj način zapošljavanja. Asocijacija menadžera Srbije i USAID izabrali su Novi Pazar kao završni grad, zadnji grad gdje će se održati sajam. Mislim da je to pravi izbor i da je Novi Pazar grad preduzetništva, gdje danas sva ona lica koja misle da otpočnu posao i da krenu u put preduzetništva, danas imaju priliku da se upoznaju sa preduzetničkim idejama, da se upoznaju kako se otpočinje posao, da vide u to šta ih sve čeka putem preduzetništva i na koje sve organizacije, kako stručnu pomoć, tako i na finansijsku pomoć pri otvaranju i u toku rada. Videli smo da ima jako puno nezaposlenih ljudi koji su došli, ima puno mladih ljudi, tako da se nadamo zaista da će ovo što smo pripremili za njih, da ih će ih podsjeći da možda neku svoju ili ušteđevinu ili neko možda otpremnine, ako su bili u nekom državnih preduzeća, usmere na pokretanje sopstvene inicijative. Samo zapošljavanje je jako bitno za razvoj Srbije, tako da se nadamo da zaista da ćemo ih podstaknuti ovim sajmom. Ovaj sajam u Novom Pazaru, sajam preduzetništva, gde ljudima prezentujemo mogućnosti preduzetništva, preduzetničke inicijative, više od 200 preduzetničkih inicijativa, korisne programe koje mogu dobiti u ovom gradu i ovom regionu u smislu finansijske pomoći i drugih obuka i druge podrške, kao i korisna predavanja, tretiramo kao jedan važan korak za Novi Pazar koji realizujemo u saradnji sa USAID-om i sa našim lokalnim partnerima ovde u Novom Pazaru. Nacionalna služba za zapošljavanje, filijala Novi Pazar, kroz svoje redovne aktivnosti, u mnoštu svojih aktivnosti i programa, veliku pažnju posvećuje budućim potencijalnim preduzetnicima. Mi smo u stalnoj komunikaciji, u razgovorima se definišu ideje, iznalaze i oblikuju načini. Mi vršimo obuke za lica koja se nalaze na evidenciji NSZ, a koja žele da pokrenu sopstveni biznis, a na kraju i dodeljujemo sredstva, naravno koja nisu uvijek u mogućnosti, nismo uvijek u mogućnosti svima, jer je zainteresovanost velika u Novom Pazaru, ali ove godine mogu reći podatak da je preko 130 lica sredstvima Nacionalne službe za zapošljavanje pokrenulo sopstveni biznis, od toga stotinak u Novom Pazaru i oko 30-ak u Tutinu. Već 15 godina USAID sarađuje sa kako vladom Srbije, tako i firmama u Srbiji na razvoju privatnog sektora i na unapređenju mogućnosti za razvoj privatnih firmi u Srbiji. Veliko nam je zadovoljstvo što smo ovom prilikom imali mogućnost da pomognemo Srpskoj asocijaciji menadžera i firmi DNA Communications u njihovim naporima da se bore protiv nezaposlenosti i da pomognu ljudima koji su zainteresovani da postanu preduzetnici, koji su zainteresovani da unaprede svoje veštine i talente da bi zaposlili sebe ili članove svoje porodice. Prateći program sajma bila su predavanja, pokreni se za posao, aktivne mere politike zapošljavanja, Nacionalne službe za zapošljavanje sa osvrtom na preduzetništvo, promocija SEDA programa za preduzetništvo i slobodna zona Priboj.